tanto, sai. Non ridere al tempo. Viva e tu, odna la sua garderoba. Ti si kupila teton? Tare. A? Ako je ovo? Ja moram odi tu. Tare, ali imat teton? Imam ja. E, pa ako hoćeš ovaj. Ti čaša. Idemo odmah. Znaš one, šta si? Staviš teton i razblažiš ga. Znaš da je sad gus. Jer ima ovde još, samo se zgusu. Debeli. Drugari, ajmo za stol. Čekam da počne.